I pozdrav svima, danas igramo jednu jako zanimljivu igricu za koju se nadam da će vam se svidjeti. Malo sam tražio ovu igrici i mogu vam reći da ne izgleda tako loše, bolje reći više je brutalna nego ove ostale igrice. Dosta brutalna. Vidite li samo koliki su prsti? Ne. Sada bi trebalo one prste, znači trebalo to pustiti da se mimo iđe, ali ja neću. Si živ, brate? Gdje ćeš? Kuda si pošao, vrati se. Vamo, vraćaj. Već sad i ovo. Dokle ovako, dokle. A opet se vraćam na početak. Ajde. A, nije na početak. Sada je navijam. A da znam, ovo treba sad svaki da se dodigne. Malo vamo, malo vamo. Šta je sad ovo? Vraćaj se vam. Ništa. Mrtav je, definitivno. Vidi. Ha! Jes prejako. Prejako. Šta ja da radim s ovim, jeli? A. Bježi tamo. A, ne može daleko zbaci. U koju? Lijevo i... uđu. Šta će sada da se desi? Šta? Ne! Novčić! Šta radi? Pandole. Umri. Može se i nešto. Šta sad?
Šta treba se? Tako, drži stoko. Šta treba? Aje. I šta sad? Ništa se ne dešava. A. Hello. Goodbye. Goodbye. See you. Opi. Hello. I know. Do you? I know. Do you know me? Do I know you? I don't know. Do you know me? Do you know me? How could I know? I don't know. No. Yes, you do. No. No. Yes. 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 No. Fuck. Yes. No. Yes. Okay. Yes. No. I. Fuck. I love you. Do you love Do me? you love me? I don't know. I think you I love think me. you love me. I don't love you enough. Nah. Neither do I. Do you want to hug me? No. No. I think you love me. I don't love I you. don't love you. It hurts. I leave. I'm leaving. Nah. Okay. I love you. Are sure? Are you sure? No. I. I think you love me. I don't love you Sve enough. ispočetka. Okay, I love you. I love you. I. I love you. I think Ah, you don't fuck love me. više. Hug me, ne. I know. I know I love you. I'm not sure. Do you listen to me, Do you listen to me? I do. sir? Sure. Yes. Ha! Jebi se više. Čovječe, pa ovo je. I love you. I love you. I don't think I love I you. love you. I Pa love sve što you. sam ja govorio, I je ona think ponavlja you me. don't love me. Hug me. Love me. I'm not sure. A ljudi. I do love you. I don't. Ha, da li prvo ili drugo? Pa ja mislim da je bolje možda. Ne, ipak, možda ipak bolje ovo. Ne. Definitivno, ne, definitivno ovo drugo. 100%. It hurts. I'm leaving. Bo. Svaku riječ ponavljam. Sve što sam ja rekao. I šta? Pa sve isto, sad će trebati još jednu uključiti. Aha. I.
Ajde šta treba. Oh, fuck. Pretpostavljam šta ću uradit. To se da primijetiti na utakmicama. A ne. Ne, ne, i ti, ne. Ne, nećeš. Ne. Bježi, tamo. Mora vamo, dža. Joj. Igrica je bolesna. Čak sam jedva i našao net. Au, fuck. Ne, još jedna. Šta sad s tobom? A daj, čovječe, ne mogu da vjerujem da je igrica ovoliko bolesna. Čekaj da probamo ovu i ovu i ovu i ovu. Neće dozvoliti da se udari. Ne, dole, ne, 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 ne. Pusti, pusti. What the fuck? Otkine mu prst. A ljudi. Definitivno. Šta sad, šta sad, šta sad, šta sad, šta sad? Ne može biti bolesniji. Može, ne. Ne mogu da vjerujem. Prst utiš. Kako bolestan kraj igrice. Evo, svi vi što ste gledali ovaj moj klip, ja se nadam, to je ovaj moj neki kao gameplay, ja se nadam da će vam se svidjeti. Zato ako vam se svidi, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal. Biće još ovako bolesnih igara, samo naravno ako vam se to svidi. Ako ne, šta ću ja, prestat ću da snimam gameplay i krenut ću nešto drugo. Tako da, to bi bilo sve za ovaj klip i pozdrav!